U Jemeni je obeležena 81. godišnjica stradanja sremskih rodoljuba u Drugom svjetskom ratu od strane ustaškog terora koji je vladao u regionu Srema. Riječ je o podsjećanju na 8. septembra 1942. godine, koji je najtužniji dan u istoriji sela, kada je u logor Jasenovac oterano više od 400 meštana. Sveštenici Srpske pravoslavne crkve odali su pomen i spomenuli imena svih postradalih, a na spomenoležju u centru sela položeni su venci uz prisustvo i predstavnika lokalne samouprave. Predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković. Svake godine se sjećamo ovih dana stradanja meštana Jamene tokom Drugog svjetskog rata, njihovo odvođenje u zloglasni logor Jasenovac, od kojih se velika većina njih nikad nije vratila. Naravno, tragedija koja nas podsjeća da je sloboda najskuplja, da smo je uvijek plaćali jer smo bili na pravoj strani, na strani slobodara i svih onih koji su se za nju borili i davali svoje živote. Lokalna samouprava i ove godine zajedno sa mjesnom zajednicom, sa crkvenom opštinom, obeležava ovaj dan, dan sjećanja na žrtve fašizma, sa nadom da se on nikad više ne ponovi i naravno da sva naša deca dobro upamte ovakve momente da bi mogli u budućnosti da žive slobodno, mirno, svoj na svome. U svom kalendaru istorijskih datuma Subnor opštine Šid ima 8. septembar 1942. godine, kaže predsjednik Mita Avramo. Može se reći slobodno samo da mi obeležavamo svake godine to da se ne zaboravi, da se ne zaborave ti crni dani koji su bili na teritoriji Šidske opštine, ne samo u Jameni, stradalo je dosta njih iz Adaševaca, Šida i Molovina. Tako da mi obeležavamo taj dan, prenosimo mlađim generacijama da znaju kroz što smo prošli i kako se sloboda skupo plaća i da je bolje živjeti u miru, bilo kakvom miru, nego jedan dan samo ratovati. Prigodan recital kod spomenika pripremili su učenici osnovne škole Filip Višnić iz Jamena.